Za jedan uzdah tvoje majke na porođaju. Na porođaju. Ne možda se odužiš. A kamoli za druge stvari. Gdje je poslanik kao uzor djeci u odnosu na njihove roditelje? Gdje je uzor kad je u pitanju komšilu? Gdje su komunikacije? Gdje je milost prema komšiji? Gdje je neuznemiravanje komšije? Gdje je poslanik kao uzor da je sad sram u tim stvarima?